Od početka godine do sredine juna u Leskovačkom dečijem dispanzeru registrovano je 28 dece predškolskog i 9 školskog uzrasta koja su obolela od morbila, ističe načelnica ove zdravstvene ustanove Slađana Cvetanović. Ona dodaje da do veće epidemije nije došlo jer je obuhvat vakcinacijom u dečijem dispanzeru oko 90%. Epidemija malih boginja jenjava. Sada je period kada ljudi manje borave u zatvorenom prostoru, tako da je i to jedan od razloga. Prema rečima doktorke Slađane Cvetanović, vakcinacija je jedini i najbolji način preventive. Vakcinacija je propisana tim vakcinalnim kalendarom. Mi svi kao izabrani lekari zakazujemo po vakcinalnom kalendaru deci i to kod nas je maksimalno izvršenje. I na prvom mestu nam je preventiva i zaštita zdravlja dece. Da li je poraslo interesovanje za vakcinaciju čak i kod onih roditelja koji su bili zagovornici da vakcinu ne treba primiti posle epidemije? Kako da ne? Jeste. Svest kod roditelja je malo podignuta na tom, da kažem, razumnijem nivou. Jer vidite i medije i uključivali su se ljudi van naše struke, čak nezvanično, ali od profesora sam ja, imam tu informaciju, da se uključivala majka protiv vakcinacije koja je svoju decu vakcinisala. Tako da ipak treba maksimalna saradnja i poverenje u izabranog lekara. Doktorka Slađana Cvetanović naglašava da se mora nastaviti sa vakcinacijom jer je to jedina sigurna mera suzbijanja i ponovnog porasta ili javljanja malih boginja. Može se očekivati gašenje epidemije tokom leta, ali to ne mora da važi za celu Srbiju, zaključuje doktorka Slađana Cvetanović.